Kragujevcu pod teretom društvenih zbivanja bile su brzo potisnute u zaborav. Ali neki od mladih đaka, koji su se okupili oko njega, nastupali su nekoliko godina kasnije i u predstavama koje je u Kragujevcu priređivao profesor i pisac Atanasije Nikolić. Odluka da se prestolnica Kneževine Srbije preseli iz Kragujevca u Beograd uticala je i na pozorišni život ovog grada. Za kratko vreme preseljene su sve državne ustanove, a što je posebno značajno i sam licej, tako da se nisu ostvarile iluzije onih koji su verovali da će uspeti da obnove Knjaževsko-srpski teatar. Ali posle odlaska Atanasija Nikolića i njegovih đaka, ipak je ostalo nešto od atmosfere koja je nekada okružavala predstave. Učitelji i profesori bili su zainteresovani da se iznova organizuje pozorišni život, pa su tako i stvorili dobrovoljno teatralno društvo. Za vreme vladavine knjaza Aleksandra Karađorđevića, grupa građana poznata kao 7 upravitelja teatra molila je da im ministarstvo odobri nešto od garderobe što je ostala zapečaćena u sanducima posle ukidanja teatra na Đumruku. Dodeljeno im je nekoliko kostima, pozorište delovalo je između 1930. i 1941. godine pod nazivom Matica. To je bilo dobro organizovano pozorište koje je imalo dosta prijatelja, pogotovo kada su uz pomoć dobrovoljnih priloga uspeli da izgrade Sokolski dom na prostoru kojim je ustupila Kragujevačka gimnazija. U gradnji su dobrovoljno učestvovali đaci, pripadnici Sokolskog pokreta i mnogi građani. Na repertoaru su bili komadi Gospođa ministarka, Karlova tetka, Hajduk Stanko, Devojačka kletva, Dva tuceta crvenih ruža, Opasna navika. Ansambl je bio sastavljen od članova koji su imali dara za glumu, a neki od njih su se kasnije i posvetili ovoj profesiji. To su Ilija Đuknić, Petar Nenković, Stanko Despotović, Radoslav Pavlović Đaša, Stevan Klajn, Milica Janičijević, Dušanka Radonjić i još niz drugih poznatih mladih devojaka i mladića iz ovog grada. Njima su u goste dolazili i u pojedinim predstavama učestvovali Dobrica Milutinović, Žanka Stokić, Ilija Jovanović, Ljubinka Bobić, Katica Lazić. U Kragujevcu od 927. pa sve do 1941. smenjivale su se razne inicijative kako bi grad dobio narodno pozorište. Jedno vreme se računalo sa Dušanom Životićem i njegovom trupom, ali se dogovori nisu povoljno završili. Isto tako, i Društvo za narodno pozorište u Požarevcu želelo je da se nastani u Kragujevcu. Bili su formirani mnogi inicijativni odbori, slavljeni razni jubileji. Pogotovo je svečano bila obeležena 70. rođenja Branislava Nušića. Sve ove inicijative dovele su do toga da je 1. septembra 1935. godine sazvana osnivačka skupština Narodnog pozorišta u Kragujevcu. Za upravnika je postavljen Jefta Spiridonović. Utvrđen je repertoar, a zatim se prešlo na pregovore sa vlasnicima dvorana Pivnica i hotela Jadran, gde bi mogle da se prikazuju predstave. U ansambl su ušli Radivoj Dinulović kao reditelj, zatim glumci Branko Đorđević, Milan Vujnović, Lazar Jovanović, Dragutin Levak, Aleksandar Rašković, Milan Živković, Vlasta Antonijević, Sima Janičijević, Milutin Marković, Leposava Đorđević, Milica Spiridonović, Ivona Petri, Jovanka Krasnić i niz mlađih.
što je sve davalo nade da će ovo pozorište biti konačno na profesionalnom nivou. O tome svedoče predstave Ana Karenjina, Ujež, Put oko sveta. Međutim, usledile su razne intervencije, pa je Narodno pozorište Dunavske Banovine, pored centralne trupe, dobilo i takozvanu ambulantnu trupu ili sekciju, koja je praktično preuzela na sebe i brigu o pozorišnom životu u Kragujevcu. Kada su prvi put došli u Kragujevac, glumci pozorišta Dunavske Banovine primljeni su dosta hladno, mada je bilo rečeno da će pokrivati i teritorije Smedereva, Požarevca, Bele Crkve, Vršca, Pančeva, Sremske Mitrovice. Pozorište se tada zvanično zvalo Narodno pozorište Dunavske Banovine sa stalnim sedištem u Subotici, Novom Sadu i Kragujevcu. Kroz ovaj grad prošli su Tomislav Tanhofer, Irena Jovanović, Olga Životić, Mila Ercegović, Zlata Todorović, Rahela Ferrari, Mila Najvaz, Branko Jovanović, Salko Repak, Dušan Antonijević, Vladimir Savić, Aleksandar Stojković i mnogi drugi poznati glumci i reditelji. U vreme svečanosti koje su priređene 3. marta 1935. godine povodom 70-godišnjice života Branislava Nušića, u Kragujevcu je organizovana i proslava 100-godišnjice Srpskog narodnog pozorišta. Kada se najmanje očekivalo, posle strašnih događaja u Kragujevcu 1941. godine, tragedije u Šumaricama i pogroma nad nedužnim svetom, stigla je vest da će okupatorske vlasti u Srbiji da osnuju nekoliko stalnih pozorišta. Tako je i u Kragujevcu formirano pozorište pod zvučnim nazivom Pozorište Okružnog odbora za obnovu zemlje i spas naroda. Otvoreno je 9. maja 1942. godine i delovalo kasnije kao Srpsko narodno pozorište okruga Kragujevačkog sve do leta 1944. godine. Za to vreme odigran je veliki broj predstava sa preko 30 premijera, među kojima su bile Devojačka kletva, Dva narednika, Đido, Zla žena, Dva cvancika, Izbiračica, Običan čovek, Nesuđeni zetovi, Zulumčar i niz drugih komada koji su igrani u to vreme. Nije bilo dela u programu koja bi kompromitovala glumce ili ih vezivala za propagandu okupatorskih vlasti. U ovom pozorištu bili su glumci Ilija Jovanović, Vlada Marković, Nikica Naumović, Sveta Vasiljević, Petar Jovanović, Olga Ristić, Nada Bradić, Ljiljana Šremf, a među najmlađima Vasa Pantelić, Mija Aleksić, Dragomir Felba.